Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su dva pacijenta. Borbu sa koronom izgubili su muškarci iz Čačka i Ivanjice starosti 83 i 79 godina. U četvrtom talasu korona zaraze od sredine jula do danas preminulo je 111 pacijenata iz Moravičkog okruga, 81 iz Čačka, 20 iz Ivanjice, 9 iz Lučana i 1 iz Gornjeg Milanovca. Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno je hospitalizovano 139 pacijenata, 5 manje nego juče. U respiratornom centru smešteno je 17 pacijenata, od toga je jedan pacijent na respiratoru. U protekla 24 sata bio je prijem 13 pacijenata i otpust 16 pacijenata. Hospitalizovana su dva COVID pozitivna deteta na pedijatriji, jedna COVID pozitivna trudnica na ginekologiji, a tri osobe sa povredama su u izolaciji na odeljenju hirurgije. U posljednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 162 pregleda, od čega 95 prvih. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Čačak, u Moravičkom okrugu evidentirano je ukupno 189 novozaraženih virusom korona od 568 testiranih uzoraka. Od 335 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 106, iz Gornjeg Milanovca od 103 uzorka pozitivnih je 35, iz Lučana od 48 uzoraka pozitivnih je 29 i iz Ivanjice od 82 uzorka pozitivnih je 19. U Čačku je 13. oktobra vakcinisano 344 lica, od toga je 42 primilo prvu dozu, 55 je revakcinisano, a 247 lica primilo je treću dozu vakcine.